Iz godine u godinu sve veći broj ekipa koje učestvuju u tradicionalnom turniru, što potvrđuje i podatak da je samo prošle godine učestvovalo oko 80 ekipa, a prema riječima organizatora i ove godine očekuju dobar odziv jer je fond nagrada zaista vrijedan. Imamo najavu da će da dođe dosta kvalitetnih ekipa. Jedna od ekipa je sigurno Centar iz Sarajeva koji su prvaci Bosne i Hercegovine. Imamo nekoliko ekipa već iz Srbije, znači sigurno će to biti jedan praznik fudbala. Naše učešće u svemu ovom je kao boračke organizacije je prvenstveno promocija sporta, a s tim što u tom aranžmanu imamo i jedan dio boraca i ratnih vojnih invalida koji su uključeni u organizaciju Zimske lige. Plan je da se organizuje turnir za sve kategorije, pred pionire, pionire, kadete, juniore, veterane, seniore, te klubove opštinske i područne lige. Prijave se primaju svakim radnim danom do 27. decembra u prostorijama Gradske boračke organizacije, a izvlačenje parova i šlijepa je planiran istog dana u 13 časova. Nagrada za seniore, prvo mjesto će biti 8000 maraka, to je sigurno nagrada koja će privući dosta kvalitetnih igrača i ove godine ćemo sigurno pripremiti i tombole i nagrade za gledalce svako večer, a za finalno i polufinalno večer će sigurno biti vrijedne tombole i to je jedan vid da se odužimo i našoj publici koja dođe vjerojatno nas prati. Gradska uprava grada Bijeljine je glavni sponsor Zimske lige sa 10.000 maraka, a ovaj tradicionalni turnir organizuje se još od 1994. godine.